Gledate Dnevnik O kanala. Ja sam Aida Burgić, evo šta vas očekuje u nastavku. Istražili smo šta donosi revidirana strategija za rad na predmetima ratnih zločina, šta kažu porodice žrtava, a šta struka. Dvojna državljanstva, provjerili smo koji ih dozvoljava, a ko bi mogao. U padu borbenog aviona MiG-21 u blizini granice sa Bosnom i Hercegovinom poginula dva pilota Vojske Srbije. U kampu Lipa se desila još jedna masovna tuča migranata. Povrijeđeno je više osoba, među kojima i BH državljanin, zaposlenik Međunarodne organizacije za migracije. Iz MUP-a USK kažu da su policijski službenici utvrdili da su u sukobu četiri migranta iz Afganistana napala dvojicu Alžiraca koji su se branili oštrim predmetima. U izjavama i uposlenika koji su u ovome kampu, ali i sami migranta, došlo se znanja da je grupa migranta iz Afganistana fizički napala dvojicu Alžiraca koje su optužili za krađu mobitela. Ova dva Alžirca su se naravno branila u ovom slučaju, te su uz upotrebu hladnog oružja nanijela lakše tjelesne povrede u vidu posjekotina nekoliko prisutnih migranata iz Afganistana. Papa Franjo odlučio je poslati pomoć migrantima u Bosni i Hercegovini, pridružujući se na taj način obilježavanju 27. septembra kao svjetskog dana migranata i izbjeglica, objavila je apostolska nuncijatura u Sarajevu. U saopćenju navode da se papa svojom donacijom podržati uspostavu dvije službe za prihvat i koordinaciju aktivnosti u tranzicionim centrima Ušivak kod Sarajeva i Sedra kod Bihaća, gdje su smještene porodice i maloljetnici bez pratnje. Donacija će biti iskorištena za nabavku odjeće, sanitarnih potrepština, pokrivača i hrane, a raspodjela pomoći je povjerena katoličkim humanitarnim organizacijama koji djeluju na terenu. U posljednjih 7 dana služba za poslove sa strancima je zbog nezakonitog ulaska ili boravka izrekla mjeru protjerivanja za 27 stranih državljana, među kojima su državljani Turske, Afganistana, Pakistana, Maroka i Alžira. Oni su stavljeni pod nadzor u imigracioni centar ili im je ograničeno kretanje do udaljenja sa teritorije Bosne i Hercegovine. Također je realiziran dobrovoljni povratak za 22 državljana Turske koji su vraćeni u zemlju porijekla, dok je po sporazumu o readmisiji u Srbiju vraćeno 7 osoba, među kojima su državljani Afganistana, Pakistana, Irana, Turske i Srbije. Potpredsjednica vlade RS-a Srebrenka Golić poručila je da ministri u entitetskoj vladi, bez obzira na narodnu pripadnost, bezrezervno podržavaju premijera Radovana Viškovića, te istakla da su napadi na njega spinovani u Federaciji BiH radi slabljenja Republike Srpske. Inače, i sam Višković se oglasio nakon što je Memorijalni centar Srebrenica pozvao državno tužilaštvo da ispita njegovu navodnu ulogu u genocidu u Srebrenici. Poručio je da kao pripadnik Vojske Republike Srpske nije okaljao ni obraz ni ruke i da ima mirnu savjest. Bosna i Hercegovina ima novu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina. Ona predviđa da veći broj predmeta bude prebačen na entitetske i nivo Brčko distrikta. Što o tome misle oni kojih se to najviše tiče? Članovi porodica žrtava najgnusnijeg tipa zločina, zločina protiv čovječnosti, ali i kako na dokument gledaju stručnjaci, provjerila je naša Amira Jablan. Prvobitna strategija za rad na predmetima ratnih zločina usvojena je prije 12 godina. Najsloženiji predmeti trebali su biti završeni u roku od 7 godina, što se nije desilo. Udruženja koja okupljaju porodice žrtava rata ističu da su već tada ukazivali na manjkavosti. Puno je svježije bilo i sjećanje žrtava, svjedoka u svemu tome. Puno je svježije bilo i dokumentacija koja je bila na raspolaganju. Puno faktora je bilo daleko lakše obratiti u tom periodu nego danas. Ali, nažalost, mi vrijeme ne možemo više vratiti. To je samo bacanje prašine u oči porodicama koje još nisu ni posle skoro 30 godina naše svoje članove porodice.
prva strategija 7-15 godina, druga strategija, treća strategija, dokle. Mnogi roditelji su pomrli koji su tražili svoju djecu. Dio njih svjestan je kako nema drugog rješenja nego da predmeti idu na niže nivoje. Njima najvažniji dio tiče se predmeta koje je ustupio Haški tribunal sa liste A, odnosno za koje postoji dovoljno dokaza, kao i regionalna saradnja. Kad je pitanje Republika Hrvatska i Republika Srbija koja odstupaju od neke prakse koju provodi Evropska unija, a tu je da svako koje ima osnovancu u nje mora izaći pred sud. Struka smatra da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine moglo da radi i bez revidirane strategije zbog toga što je osnivanje državnog suda i tužilaštva podrazumijevalo da će pristupiti procesuiranju najsloženijih predmeta. Međutim, revidirana strategija sada podrazumijeva i određene kriterije. Predviđeno je kontrolno tijelo koje će kontrolisati izvršenje ove revidirane strategije i naravno mislim da je pooštrena odgovornost i to je odgovor na vaše pitanje. Kada su u pitanju tužioci i sudije, onda će nepostupanje po tim uputstvima, instrukcijama koje daje strategija za posljedicu imati disciplinsku odgovornost. Vidović dodaje i to kako smatra da je nedavni izvještaj sutkinje Joanne Korner uticao na ekspresno usvajanje strategije nakon 2 godine. Vjeruje da će entitetski sudovi biti nepristrasni u procesuiranju predmeta. Nije isto stanje u svim tim sudovima. Ja sam se iznenadila recimo da je Banja Lučki sud jako iz godine u godinu da on završava jako puno predmeta ratnog zločina, o čemu se ne zna. Sudije su ipak sudije. U revidiranoj strategiji navedeno je da u tužilaštvu BiH postoji više od 550 neriješenih predmeta ratnih zločina. U njima je imenovano oko 4.500 poznatih počinilaca i isto toliko predmeta u kojima nije poznat počinilac. Ogroman je posao pred domaćim sudovima, a poruka međunarodne zajednice je da će kontinuirano i pažljivo pratiti njihov rad. Delegacija Evropske unije, ambasada SAD-a i misija OSCE u Bosni i Hercegovini pozdravili su dugo očekivanu odluku Vijeća ministara Bosne i Hercegovine da usvoji revidiranu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina. U zajedničkom saopćenju su naveli da je to važan korak ka postizanju pravde za sve žrtve ratnih zločina i smanjenju stope nekažnjivosti, kao i ključni uslovi istaknuti u mišljenju Evropske komisije o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju. Poručili su da će provedbu strategije pažljivo pratiti. A nakon brojnih reakcija na usvajanje revidirane strategije za procesuiranje predmeta ratnih zločina, oglasio se i Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelyi. Pozdravio je odluku BiH vlasti. 25 godina nakon kraja sukoba, krajnje je vrijeme za borbu protiv nekažnjavanja ratnih zločinaca. Svi počinitelji moraju odgovarati za zločine, a sve žrtve i njihove porodice zaslužuju pravdu. Počelo je štampanje glasačkih listića za lokalne izbore u Bosni i Hercegovini zakazane za 15. novembar. Iz Centralne izborne komisije BiH su istakli da će biti odštampano više od 7 miliona listića. Posao je povjeren kompaniji Union Invest Plastika iz Sarajeva. Najprije će biti odštampane kombinacije glasačkih listića za birače koji glasaju putem pošte. U ovom izbornom ciklusu imamo iznimno povećan broj prijava za glasanje van Bosne i Hercegovine, prevashodno putem pošte, ali nešto iz u diplomatsko-konzularnim predstavništvima. Naredna priča je o onima koji su već godinama iz bilo kojeg razloga nastanjeni u drugim zemljama. Brojne države Zapada za sticanje njihovih državljanstava postavljaju uslov odricanja od bosansko-hercegovačkog. Naš Mirza Salković je provjerio koje zemlje dozvoljavaju dvojno državljanstvo i da li bi među njima uskoro mogla biti i Austrija. Austrija ima jako rigorozan sistem o usvajanju odluka o dvojnom državljanstvu, te ima potpisan ugovor sa samo nekoliko zemalja svijeta o mogućnosti sticanja dvojnog državljanstva. Ahmed Husagić, član Socijaldemokratske partije Austrije, jedan je od mnogih koji je morao izabrati jedan pasoš zbog svog političkog djelovanja. Svi oni koji su zadnjih 10 godina uzeli austrijsko državljanstvo morali su vratiti državljanstvo države iz koje dolaze, a pogotovo oni koji se bavi politikom, oni apsolutno moraju imati jedno državljanstvo, jer je u Austriji zakonski zabranjeno imati dvojno državljanstvo, osim sa par država sa kojima Austrija ima sporazum, a jedna od tih je Izrael.
S druge strane, Bosna i Hercegovina ima potpisan ugovor s tri zemlje po pitanju zadržavanja dvojnog državljanstva, a to su Srbija, Hrvatska i Švedska. Kada gledamo statistiku odricanja od bosansko-hercegovačkog državljanstva, u protekle tri godine godišnje oko 4.500 osoba se odrekne našeg državljanstva kako bi dobili strane papire. Čak 50% od njih se odriče državljanstva zbog sticanja prava na državljanstvo Njemačke i Austrije, dok drugih 50% na sve ostale države svijeta. Sličnu stvar sa sticanjem državljanstva zahtjeva i Bosna i Hercegovina. Među uslovima je i ovaj. Da se odreknu ili na neki drugi način izgube svoje ranije državljanstvo prije sticanja državljanstva Bosne i Hercegovine, osim ako bilateralni sporazum ne predviđa drugačije. Iako naša zemlja zvanično ima potpisan ugovor za dvojno državljanstvo sa samo tri zemlje, države Commonwealtha poput Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Kanade, Australije i Novog Zelanda, ne traže od građana da se odreknu državljanstva Bosne i Hercegovine. Husagić ističe da bi Bosna i Hercegovina ipak trebala raditi koordinirano sa susjednim zemljama po ovom pitanju. Ono što bi ja preporučio, naravno, organima Bosne i Hercegovine, ministri Cvitorković, da možda sa svojim kolegom iz Srbije razgovara o ovoj temi, jer bi bilo vrlo bitno i bilo bi sigurno efikasnije i lakše udruženim snagama da to tražimo nego pojedinačno, jer ipak kada dvije države traže, a broj građana Austrije porijeklom iz Bosne i Srbije je troduplo veći nego samo iz Bosne i Hercegovine, mislim da bi onda bilo veće šanse da se ta inicijativa usvoji. Prijedlog da građani Bosne i Hercegovine imaju priliku da ostvare dvojno državljanstvo u Republici Austriji već je bio tema parlamenta i ranije, ali su konzervativne struje ove zemlje kategorički odbijale tu odluku. U nastavku pregled epidemiološke situacije. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrirano je 248 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od čega 173 u Federaciji, 72 u Republici Srpskoj i 3 u Brčko distriktu. U istom periodu prijavljeno je da je preminulo 6 osoba kod kojih je zaraza potvrđena, 4 u Federaciji i 2 u RS-u. Slučaj da vam se pojavi bilo koji od respiratornih simptoma koji smo do sad više puta navodili, poput temperature, kašlja, kijanja, grlobolje, opšte slabosti, gubitka, osjećaja okusa, mirisa, u tom trenutku ste vi dužni da se javite vašem poručnom ljekaru, da ga obavijestite i da ostanete kod svoje kuće, nipošto da idete na posao ili u veće grupe ljudi. U prethodnih 7 dana broj novozaraženih je bio 122, a reprodukcijski faktor koji je uvijek potrebno u epidemijama održavati ispod 1 je vrlo povoljan u kantonu Sarajevo. On iznosi 0,69, što znači da jedan novozaraženi više ne zarazi ni jednu osobu. Evo, na taj način to možemo objasniti. Delegat u Državnom domu naroda Asim Sarajlić saslušan je kao svjedok u okviru istrage o aferi respiratori. Ispitivanje je trajalo nekoliko sati, a Sarajliću je oduzeti mobitel. U istom slučaju nedavno je saslušana i direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, Sebija Izetbegović. Tužilaštvo BiH vodi istragu o tome kako je vlada federacije tokom pandemije nabavila respiratore iz Kine u vrijednosti od 10,5 miliona maraka, za koje je tužilaštvo utvrdilo da su neupotrebljivi. Osumnjičeni u tom predmetu su vlasnik Srebrene maline Fikret Hodžić, federalni premijer Fadil Novalić, direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak i direktor Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine Aleksandar Zolak. Budućnost reumala u Fojnici je upitna, a samim tim je 400 radnih mjesta. U stanju u ovom preduzeću danas je raspravljalo i općinsko vijeće Fojnice. Usvojeni su zaključci da će se pomoć tražiti od Vlade Federacije Bosne i Hercegovine i nadležnih institucija. Svi su mišljenja da je situacija u kojoj se nalazi reumal kobna za privredu i građane Fojnice. Problemi ovog preduzeća traju već neko vrijeme, a poslovanje je ugroženo uslijed izvršenih postupaka po tužbama radnika i smanjenog obima poslovanja izazvanog pandemijom COVID-19. Ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović i ministar saobraćaja i veza RS-a Đorđe Popović obišli su gradilište na mostu preko rijeke Save kod Gradiške. Riječ je o zajedničkom projektu naše zemlje i Hrvatske koji će spojiti BH autoput sa planiranom brzom cestom sa hrvatske strane koja bi išla od granice sa Bosnom i Hercegovinom
preko Virovitice i Okučana do granice sa Makarskom. Ovaj most je predviđen da bude završen negdje u proljeće 2022. godine i ja se iskreno nadam i evo možemo se sami uvjeriti da planovi teku, da izvođenje radova ide planiranom dinamikom i da će to biti ostvareno. Ja ću na temu izgradnje ovog mosta u utorak imati sastanak u Zagrebu sa ministrom Butkovićem. Ovaj most daje novu dimenziju, rekao bih upotrebnu vrijednost svim autoputevima, kako ovim koji su izgrađeni, tako i onim koji će biti izgrađeni u perspektivi. Borbeni avion MiG-21 Vojske Srbije srušio se jutros kod Malog Zvornika, nedaleko od granice sa Bosnom i Hercegovinom. Iz Srbijanskog ministarstva odbrane je saopćeno da su poginula oba pilota. Avion se srušio tokom redovnog zadatka jutros oko 9 sati. Na mjesto događaja upućena je ekipa službe traganja i spašavanja, kao i vatrogasne jedinice. Pripadnici misije Evropske unije za vladavinu prava na Kosovu uhapsili su u Prištini predsjednika Udruženja ratnih veterana Oslobodilačke vojske Kosova Husnija Gucatija. Uhapšen je u prostorijama tog udruženja gdje su pripadnici Euleksa izvršili pretres. Za sada nije poznato zašto je uhapšen. Advokat udruženja smatra da je malo vjerovatno da se hapšenje tiče ratnih zločina, ali da je moguće da je uhapšen za ometanje pravde. Sve se dešava dan nakon što je jedan od osnivača Oslobodilačke vojske Kosova, Salih Mustafa, uhapšen i transportiran u Hag, nakon što je protiv njega potvrđena optužnica specijaliziranog tužioca u Hagu. Četiri osobe su povrijeđene u napadu nožem blizu bivše redakcije francuskog satiričnog magazina Charlie Hebdo. Pariška policija je objavila da je uhapšen muškarac za kojeg se vjeruje da je učestvovao u napadu. Associated Press se javlja da su u naselje stigle brojne policijske snage. Policija aktivno radi na pronalasku napadača i napravila je kordon na području oko bivše redakcije Charlie Hebdoa, nakon što je blizu redakcije pronađen sumnjivi paket. Nije jasno jesu li napadi povezani s magazinom Charlie Hebdoa, koji je preselio redakciju nakon napada 2015. u kojem je ubijeno 12 ljudi. Više od 1000 ljudi okupilo se na ulicama američkog Louisvillea prkoseći policijskom satu u drugoj noći antirasističkih protesta. Demonstracije su počele nakon što u slučaju policijskog ubistva Afroamerikanke Breonna Taylor protiv policajca nisu podignute optužnice. Noć ranije, kada je objavljena odluka velike porote da umiješani policajci neće biti optuženi, u neredima su ranjena dva policijska službenika. Zbog nezakonitog okupljanja uhapšene su 24 osobe. Ovo je pokret koji je sada planuo i ne mislim da će se zaustaviti. I zašto bi? Zašto bi jedna marginalizirana osoba željela da se stvari vrate na staro? Jer je to staro užasno. Kriza izazvana pandemijom koronavirusa posljednjih mjeseci je proširila se i među mladima u Velikoj Britaniji. Kako bi smanjili nove slučajeve zaraze virusom korona, vlada je uvela novu mjeru. Primjena mjere koja predviđa skraćeno radno vrijeme restorana i barova i zatvaranje u 22 sata. Ugostiteljski objekti koji se ne budu pridržavali novih šestomjesečnih mjera bit će kažnjeni sa 10.000 funti. Suočeni sa sve većim brojem slučajeva u zemlji od 14. septembra, zabranjeno je okupljanje više od 6 osoba. Poznati karneval u Rio de Janeiro odgođen je do daljnjeg zbog pandemije koronavirusa, objavili su organizatori. Ovo je prvi put u prethodnih više od 100 godina da je karneval u Riju odgođen. Najveći svjetski karneval koji svake godine privlači milijone turista su zvaničnici ocijenili kao noćnu moru sa epidemiološkog stanovišta.
pošto tokom masovnih parada gusto stisnuti ljudi danima plešu na ulicama, dok se svuda po gradu održavaju manje zabave. A pred kraj dnevnika donosimo preglede sinoćnih sportskih dešavanja. Fudbalski klubovi iz Bosne i Hercegovine, koji su sinoć nastupili u kvalifikacijama za Evropsku ligu, imali su polovičan učinak. Mostarski i Zrinski je završio svoj evropski put, dok će Sarajevo imati priliku da pobjedom protiv Celtika izbori grupnu fazu Evropske lige. Aktuelni prvaci Bosne i Hercegovine, fudbaleri Sarajeva, su u okviru trećeg pretkola Evropske lige savladali Budućnost iz Podgorice 2-1 i tako izborili play-off protiv slavnog Celtika. Utakmica je počela sjajno za našeg predstavnika. Izabranici Vinka Marinovića su poveli već u četvrtoj minuti, kada je jednu odbijenu loptu iskoristio ove sezone sjajni Benjamin Tatar. Kada su svi očekivali odlazak na odmor s vodstvom Bordo tima, hladan tuš. Igrao se finiš prvog dijela kada je Budućnost došla do izjednačenja, a strelac je bio nakon lijepe akcije Moraitis. U drugom dijelu bolja igra gostiju. Naš tim je izgledalo pomalo zbunjeno na terenu, što su gosti obilato koristili i u nekoliko navrata ozbiljno zaprijetili Kovačeviću. Kazna za promašaj stigla je u 67. minuti. Pidro je sjajno centrirao, a na majstorski način Fanimo pogađa za konačnih 2-1. Čestitam igračima. Čestitam svim ljudima u stručnom štabu, medicinskom osoblju, svima onima koji su doprinijeli da danas uspijemo proći i doći u ovu samu završnicu. Mislim da smo danas napravili jednu veliku stvar. Fudbaleri Zrinskog su nakon penala eliminisani od kiparskog Apoela. Apoel i Zrinski su odigrali 2-2, da bi Kiprani posle boljeg izvođenja 11 teraca slavili sa 6-4 i plasirali se u play-off. Ivančić je u 11. minuti doveo Zrinski u vodstvo, ali 3 minuta kasnije Astili pogađa za 1-1. Apoel je u 26. minuti golom Nuhiua preokrenuo rezultat u svoju korist. BH predstavnik se nije predavao, te je preko Bilbije u 70. minuti stigao do 2-2. S obzirom da do kraja regularnih 90 minuta nije bilo golova, uslijedila su dva produžetka sa po 15 minuta. Kako ni u produžecima nije bilo golova, izvodili su se penali, a domaći su bili spretniji i sretniji, te zakazali meč play-offa protiv češkog Libereca. Žao mi, ne znam šta da kažem, jednostavno teška situacija, pogotovo bit će teška noć. Ali jednostavno moramo se okrenuti daljem radu i analizirati možda gdje smo imali još nekoliko situacija, ali možemo biti zaista preponosni na ovu ekipu, na odnos prema klubu, na igri, i ne sjećam se u nekoj bliskoj prošlosti da je neka ekipa ovako zaista dobro odigrala protiv renomiranog ili favorizovanog protivnika. Sarajevo će za 7 dana protiv Celtika na Bijelinom polju igrati za plasman u grupnu fazu, ali i za financijsku dobit od 2,3 miliona eura. Više sportskih pregleda u nastavku, no prije toga blok vijesti iz svijeta biznisa. Hvala vam na pažnji i doviđenja.